Sport sa univerzalnim vrednostima koje zastupa predstavlja najbolji način integracije osoba sa invaliditetom u društvene tokove. Pod sloganom Inspiriši se, projekat Socijalna integracija kroz parasport, Para Inspired, sprovode Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu kao nosilac projekta, dok su Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, Fond Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine i opština Inđija projektni partneri. Cilj projekta je povećanje učešća osoba sa invaliditetom u sportskim aktivnostima u pograničnom području Srbije i Bosne i Hercegovine, stvaranjem preduslova za razvoj ove vrste sporta kroz nabavku sportske opreme, povećanje profesionalnih kompetencija sportskih radnika i institucionalnih kapaciteta za rad sa sportistima sa invaliditetom. Početak projekta obeležen je otvarajućom konferencijom u Inđiji, koja je održana u junu 2019. godine. Projekat socijalne integracije kroz parasport, Para Inspired je projekat koji zajednički realizuje Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu sa opštinom Inđija i sa Fondom Evropskih poslova i sa partnerom iz Bosne i Hercegovine, Olimpijskim komitetom u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da će to bavljenje sportom kroz ovaj projekat i dovesti do novih učesnika, novih naših parasportista, ali sa druge strane da će to značajno ojačati njihovu psihičku snagu, njihovu volju za bavljenje sportom, naravno na kraju krajeva i volju za životom. Ono što je značajno istaći to je da se Evropska unija značajno bavi ovom temom i izdvaja značajna sredstva za uopšte paraolimpijce i uopšte osobe sa invaliditetom i to je dokaz da je 2010. usvojila Evropsku strategiju o invalidnosti za period od 2010. do 2020. godine gde je tačno precizirala koje aktivnosti, koje mere treba da se sprovode kako bi se olakšao život i unapredili uslovi, stvorili preduslovi ovim osobama sa invaliditetom da se uključe u društveno-ekonomski ambijent i u sve segmente i sfere. Jedan od značajnijih rezultata projekta je nabavka sportske opreme za sportiste sa invaliditetom kako u Srbiji, tako i Bosni i Hercegovini, a koja obuhvata i 2 prilagođena kombi vozila. Takođe, nabavljeno je ukupno 18 sportskih invalidskih kolica kao i sportska oprema za stoni tenis i sedeću odbojku. Sedeća odbojka je najtrofejniji sport u Bosni i Hercegovini, a kada je u pitanju stoni tenis, srpski reprezentativci su u samom svetskom vrhu sa 4 medalje sa poslednjih paraolimpijskih igara. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom na simpozijumu održanom u Inđiji, prisutnima su svoje iskustva preneli predstavnici Paraolimpijskog komiteta Republike Srbije kao krovne organizacije za parasportiste u Srbiji, dok se govorilo i o značaju pravilne upotrebe pojmova u javnoj sferi, o edukaciji trenera i samih sportista u ovoj oblasti i načinu funkcionisanja sistema klasifikacije. Simpozijum u Sarajevu je ugostio veći broj govornika, renomiranih profesora i stručnjaka iz oblasti sporta, parasporta i sportskog menadžmenta, kroz niz predavanja koje su otvorila brojna pitanja i doprinela tome da se o ovoj temi u društvu više razgovara. Projekat na koji smo posebno ponosni je projekat Para Inspired, gdje je Olimpijski komitet uzeo aktivno učešće u smislu obezbeđenja infrastrukture i opreme za naše paraolimpijce. Para Inspired projekat je u svojoj nameri da unapredi profesionalne kompetencije sportskih radnika koji rade sa osobama sa invaliditetom priredio 2 radionice za sportske radnike iz lokalnih sportskih klubova iz Inđije, kao i trenera parasportista iz Sarajeva, Tuzle, Zenice i ostalih gradova u Bosni i Hercegovini. Prva radionica održana je početkom novembra meseca 2019. godine u Sarajevu. Sredinom decembra u Inđiji održana je druga radionica pod nazivom Sport osoba sa invaliditetom, a koja se bavila problematikom treniranja sportista sa invaliditetom. Radionicu je održala profesor dr. Romana Romanov ispred Fakulteta za sport i turizam iz Novog Sada, koji je ujedno i kondicioni trener nacionalnog stonoteniskog tima i međunarodni klasifikator za stonotenisere sa invaliditetom. Promovisanje parasporta, parasportista i njihovih sportskih uspeha je veoma značajna komponenta projekta, a na društvenim mrežama projekat prati životne priče i uspehe parasportista iz Srbije i Bosne i Hercegovine kako bi se inspirisali i drugi na slične poduhvate.
Jedan od načina da se više osoba sa invaliditetom podstakne na bavljanje sportom bili su promotivni treninzi. U septembru ove godine je održan egzibicioni meč u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom između Srbije i Bosne i Hercegovine. Iako se igralo bez publike u skladu sa merama za sprečavanje širenja COVID-19, to sportiste nije sprečilo da odigraju mečeve u prijateljskoj atmosferi u duhu prekogranične saradnje. Moram da kažem, prezadovoljan sam svim onim što smo svi mi partneri na projektu zajednički uradili i vidjeli smo koliko imamo prostora da ovu oblast i dalje unapređujemo. Mi kao sekretarijat, naravno, preko svog pokrajinskog sekretarijata za paraolimpijski sport ulažemo značajna sredstva, tako da ovo je samo jedan dobar pokazatelj da i kroz projekte možemo da pronađemo neka alternativna sredstva kojima možemo da pomognemo i sam razvoj sporta. Ispred Srbije nastupili su Borislava Perić-Ranković, koja je ujedno i ambasadorka projekta, Mitar Palikuća i Aleksandar Jebremović, koji se takmiče kao reprezentativci Republike Srbije u parastonom tenisu. Iz Bosne i Hercegovine takmičili su se Haris Eminović, Ivica Vidiček i Darko Pavlić, praćeni trenerom Jovicom Šormazom ispred Stono-teniskog kluba za osobe sa invaliditetom Vrbas iz Banja Luke. Ono što je bitno da bismo pokrenuli ljude da se priključe ovoj akciji koja je i tako osmišljena da se pomogne svim ostalim ljudima koji se trenutno ne bave sportom, da se negde pronađu, a ujedno je tu i saradnja sa Paraolimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine koja je na nekom nivou na kom nadamo se da će biti na mnogo boljem i da će se mnogi grane sporta prepoznati u tim nekim projektima i naći bolju saradnju, jer što god nas ima više i što god svi zajedno dajemo i ulažemo napor da se nešto postigne bolje i veće za generacije koje nažalost dolaze iza nas, to će biti lepše njima i bolje i lakše i nadamo se da neće u nekom trenutku praviti neke sitne greške koje smo mi na našem putu napravili i da će kroz mnoge projekte, ovo je jedan od tih projekata, ali kroz druge mnoge projekte koje će finansirati, da ne kažem, ta neka saradnja Paraolimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, evropske integracije, pokrajinski sekretarijat za sport, pomoći da se ostale osobe sa invaliditetom prepoznaju i nađu i pokušaju da dostignu, pa da ne kažem i prestignu neke naše rezultate, ali nama bi bilo jako drago da vidimo da smo napravili dobru početnu stazu za nečiji još bolji put. Veoma sam zahvalan pozivom Parainspire organizacije i naravno velika mi je čast učestvovati, odnosno da mi protivnici budu igrači poput Borislave Perić-Ranković i Mitra Palikuć, naravno olimpijski, svjetski i evropski šampiona. Naravno, novi izazov za mene, iako sam nov u ovom sportu, trudit ću se i još jednom sam zahvalan svima što sam prisutan i što igram za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Projekat se finansira sredstvima Evropske unije u okviru IPA drugog programa prekogranične saradnje Srbija-Bosna i Hercegovina 2014-2020 uz podršku Ministarstva za evropske integracije Vlade Republike Srbije i Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Sredstva namenjena za sprovođenje projekta iznose 263.914,43 evra, a Evropska unija kofinansira projekat u iznosu od 224.327,27 evra. Telo za ugovaranje ovog projekta je Ministarstvo finansija, Sektor za ugovaranje i finansiranje programa iz sredstava Evropske unije Republike Srbije. Ostanite inspirisani.